Poslanici Skupštine Srbije nastavili su rad razmatranjem predloga zakona o zaštiti od buke u životnoj sredini. Narodni poslanik Socijaldemokratske partije Srbije, dr. Muamer Bačevac, između ostalog je naglasio da se rigoroznom kontrolom zagađenja bukom postiže bolje zdravlje građana. Efekti komunalne buke danas u svijetu, poklanja im se zaista velika pažnja, jer su do sada istraživanja pokazala da oni prije svega deluju na san i psihičke funkcije. Oni otežavaju nastanak sna, buka čini san površnim, skraćuje fazu dubokog sna i dovodi do buđenja. A to se manifestuje promjenom raspoloženja, osjećanjem umora, nevoljnošću, padom radne sposobnosti, glavoboljom, pojačanom nervozom. I ono što naglašavam i što zadnja istraživanja pokazuju jeste da izlaganje buci dovodi do promjena i na drugim organskim sistemima. Prije svega kardiovaskularnom sistemu, ubrzava se srčani puls, ubrzava se puls disanja, menja se jačina pulsa i sve to dovodi do praktično promjena koje dovode i uvode u patologiju naše zdravlje. Evropska unija donijela je propise protiv ovakvog oblika zagađenja, pošto se buka također označava kao zagađenje u Evropskoj uniji, propisujući mere za smanjenje te buke. Kolika se važnost pridaje od strane EU, vidi se iz činjenice da u mnogim državama se u kontinuitetu donose akcijski programi. U nekim dokumentima Evropske unije se preciznije navode mere kao što su donošenje propisa i podzakonskih akata, razvijanje sistema praćenja buke sa utvrđivanjem strateških mapa buke koje obuhvataju glavne saobraćajnice, gradove, naselja, kao i zahtev da se sve članice donesu svoje akcijske planove za redukciju buke. Pozitivan je stav naše zemlje da podržimo potrebu da se borimo protiv buke i da se to sprovede kroz podršku i usklađivanje sa propisima sa međunarodnim organizacijama kao što je Svetska zdravstvena organizacija i posebno Evropska unija. S obzirom na ukazano od strane građana na problem buke u gradskim zonama, naročito u glavnom gradu na inicijativu grada Beograda, u predlogu zakona su uneta i dva člana koja se odnose na nadležnosti za merenje buke kojim emituju ugostiteljski objekti. Još jednom ponavljam ono što je novina. Komunalna policija će imati ovlašćenje da meri buku na licu mjesta i izriče odgovarajuće mere, tako da će građani sada biti bolje zaštićeni od buke. Rekao da će takođe inspekcijski nadzor vršiti i dalje i ministarstvo i autonomna pokrajina, ali sada i jedinice lokalne samouprave preko inspektora zaduženi za zaštitu životne sredine. Jedno od osnovnih načela Socijaldemokratske partije u vezi sa zaštitom životne sredine jeste da se ona mora u narednih nekoliko godina unaprediti i da mora biti prioritet. I meni je jako drago što je vlada Srbije to pokazala i budžetom i rebalansom budžeta, gde mi imamo budžetom preko 12 milijardi određeni, pa smo rebalansom još 4 milijarde dodali i praktično zaista nikad kao u ovom mandatu se ne vodi računa i ne pokazuje iskrena želja da se riješe nagomilani problemi što se tiče našeg ekosistema. Od suštinske važnosti po zdravlje građana je da se uklone posledice dosadašnjih zagađenja, a buka je po standardima Evropske unije zagađenje životne sredine. Stoga mi se zalažemo da se ova oblast u potpunosti uredi i građani zaštite od buke i zaista ćemo sa zadovoljstvom podržati u danu za glasanje ovaj zakon i sve one zakone kojima se naš pravni sistem unificira i približuje pravnom sistemu Evropske unije, jer smatramo da je to najuređeniji sistem koji danas postoji na zemljinom šaru i Evropska unija je mesto gde se posebno brine o interesu građana.